Ovo je gnjezdo dugorepe sjenice. Gnjezdo dugorepe sjenice veliko je poput patiđana i obloženo je lišajima povezano sa paučinom i unutra ima puno, puno perja, krzne dlake. Dugorepa sjenica je ptica veličine 14 cm, od čega 7 cm otpada na rep. Znači, možemo reći da se gnjezdi u gnjezdu koje sama isplete. U tom gnjezdu ženka polaže recimo 10 do 11 jaja, ali se može dogoditi da i još jedna ženka položi još 10 jaja koja nije izgradila gnjezdo i dogodi se da onda te ženke hrane skupa mlade. Znači, dugorepa sjenica je specifična po tome što spava u svom gnjezdu i kad mladi izlete opet se vraćaju. Dugorepe sjenice su jako pitome i jednostavno ne shvaćaju što je opasnost, pa je zato znači, loše ako se nagnjezdi negdje uz cestu ili rub ceste gdje zapravo ima koje kakvih grbežljivaca koji joj mogu naštetiti.